jučer. S jedne strane opredjeljenost za evropski put zemlje, a s druge strane poziv za pravljenje države Srba, spajanjem entiteta RS sa Srbijom i Crnom Gorom. Pogubljen od Evrope do Rusije, Dodik bi očito sve. Na njegovo opasno djelovanje požalit će se sutra predstavljanjem izvještaja UN-u Kristijan Šmit, visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini. Od generalne probe na entitetskim linijama do zahvalnosti predsjednici Evropske komisije Željka Cvijanović prilikom susreta sa Ursulom von der Leyen izrazila je očekivanje da će Evropska unija donijeti odluku o početku pristupnih pregovora o punopravnom članstvu sa Bosnom i Hercegovinom. Neslaganja i kod evropskih susjeda, dok Milanović smatra da je Hrvatska trebala biti suzdržana pri glasanju o rezoluciji UN-a, u kojoj je Hrvatska glasala suzdržano. Dakle, ambasadorica Hrvatske u Izraelu, Vesela Mrđin-Korać, za Hrvatski javni servis se pohvalila jačanjem odnosa sa Izraelom nakon što je Hrvatska glasala protiv rezolucije. Za to vrijeme izraelska vojska ponovo je pogodila izbjeglički kamp u pojasu Gaze, stotine su zakopane u ruševinama. O sigurnosnim izazovima i utjecaju stranih i domaćih politika na Bliskom istoku i Zapadnom Balkanu razgovaramo sa vojnim analitičarem Darkom Trifunovićem. Ostanite s nama. Patnja palestinskog naroda budi najdublju empatiju širom svijeta. Protesti širom svijeta sve su masovniji. Danas su se okupili i građani Goražda kako bi pokazali solidarnost sa narodom Palestine te pozvali na prekid vatre. Kada će svijet čuti vapaje civila? Ujedinjene nacije osudile su napade na najveći izbjeglički kamp u Gazi u kojima je ubijeno na desetine civila. Izrael je povodom napada saopćio da je cilj bio komandant Hamasa. مجزرة جديدة تحصل في وسط معسكر جباليا مجزرة جديدة Izraelske odrambene snage u manje od 24 sata ponovo su gađale gusto naseljeni izbjeglički kamp Džabalija. Izrael je preuzeo odgovornost za ovaj napad rekavši da je bio usmjeren na visokorangiranog komandanta Hamasa, no Hamas je demantovao da su se njihovi članovi tamo nalazili. Na desetine ljudi je poginulo u seriji napada na izbjeglički kamp, a stotine ljudi i dalje su pod ruševinama. Čelnici Hamasa saopštili su da je u napadima na izbjeglički kamp ubijeno i 7 taoca, ali da su i njihova tijela još uvijek zarobljena pod ruševinama. Šef diplomatije Europske unije izjavio je da je zaprepašten bombardovanjem izbjegličkog kampa u Gazi. Nadovezujući se na jasan stav Vijeća Europske unije da Izrael ima pravo da se brani u skladu s međunarodnim humanitarnim pravom i osiguravanjem zaštite svih civila, zaprepašten sam velikim brojem žrtava nakon izraelskog bombardovanja izbjegličkog kampa Džabalija. I Saudijska Arabija je osudila napad na izbjeglički kamp, dok je iranski vrhovni vođa pozvao muslimanske zemlje da obustave izvoz nafte i hrane u Izrael, tražeći istovremeno prekid bombardovanja Gaze. Britanski premijer Rishi Sunak u razgovoru sa izraelskim premijerom Netanjahuom zatražio je smanjenje broja civilnih žrtava u Gazi. Iz kabineta britanskog premijera saopšteno je da je ponovljena odlučna podrška Ujedinjenog kraljevstva za pravo Izraela da se brani od terorizma, istovremeno naglašavajući važnost poduzimanja svih mogućih mjera za minimiziranje civilnih žrtava. Turski predsjednik Tayyip Erdogan ponovo je oštro govorio o Izraelu. Izraelska vlast, potpomognuta bezuslovnom podrškom Europe i Amerike, već 25 dana čini zločine protiv čovječnosti pred očima cijelog svijeta. Vjerujemo da Izrael, koji je potpuno izgubio državnički razum i koji se ponaša kao organizacija, treba biti zaustavljen. Nastavljamo napore kako bi izvršioci i nalogodavci ratnih zločina u Gazi bili izvedeni pred lice pravde. Nijedna riječ onih koji nemo posmatraju ubijanje djece u Gazi sutra neće vrijediti ništa, ni po kojem pitanju. Nikakve koristi svijetu nema od navodnih zaštitnika prava koji sada šute na izraelske masakre. Zbog postupaka Izraela, Kolumbija i Čile opozvali su izraelske ambasadore u tim zemljama, dok je Bolivija prekinula sve diplomatske odnose sa Izraelom uz optužbu da ova zemlja u Gazi čini zločine protiv čovječnosti. U jeku brutalnog bombardovanja pojas Gaze ponovo je danas bio odsječen od svijeta. Palestinska telekomunikacijska kompanija saopštila je da je ponovo došlo do prekida internet i mobilnih usluga, što je drugi put u samo 5 dana da su stanovnici enklave doslovno izolovani od svijeta. U poslijepodnevnim satima mreže su se
postepeno počele vraćati u određene dijelove Gaze. Posljednje informacije govore da se broj ubijenih popeo na 8796, od toga 3648 djece i 2290 žena. Ranjeno je 22219 osoba. Više od 2000 osoba vodi se kao nestalo, među kojima je 1120 djece koja su zatrpana ispod ruševina. Stravične brojke mogle bi i drastično porasti jer bi glavna bolnica u Gazi Al-Šifa za manje od 24 sata mogla u potpunosti ostati bez goriva, uslijed čega više neće moći pružati medicinske usluge. I jedina onkološka bolnica u Gazi prestala je s radom zbog nestašice goriva. U moru stravičnih vijesti, jedina dobra je ta da je oko 80 teško ranjenih Palestinaca evakuisano iz Gaze u Egipat preko graničnog prijelaza Rafah. Prvi je to put da je granični prijelaz sa Egiptom otvoren osim za konvoje humanitarne pomoći. I prvi ranjenici su dakle stigli do bolnica u Egiptu, a obećano je i da će neki strani državljani biti evakuisani preko Rafaha. Jesu li među njima i naši državljani? Osim za teško ranjene Palestince, granični prijelaz Rafah otvoren je i za nekolicinu stranih državljana koji su zarobljeni u Gazi i one sa dvojnim državljanstvom. Oko 500 ljudi preko Crvenog krsta dobilo je obavijest od svojih ambasada da će im evakuacija iz Gaze biti omogućena. Na listi se, između ostalih, nalaze Palestinci koji imaju japansko, austrijsko, bugarsko, indonezijsko, jordansko, italijansko, grčko, australsko i češko državljanstvo, kao i osobe koje rade za različite nevladine organizacije. U Gazi je još na hiljade zarobljenih stranih državljana, među njima i 39 osoba koje imaju BH državljanstvo. Palestinac Ahmed Šahin, koji se sa dvije kćerke državljanke Bosne i Hercegovine trenutno nalazi u sjevernom dijelu Gaze, uputio je apel humanitarnim organizacijama i institucijama Bosne i Hercegovine da im pomognu kako bi sigurno stigli do graničnog prijelaza Rafah. Granate padaju, ima puno ranjenih, gladnih, žednih, nema vode, hrane, goriva, nema ništa. Sve je porušeno. Život nam je jako ugrožen. Ja imam svoj automobil, ali put nije siguran. Bojim se granatiranja. Ne smijem krenuti automobilom do granice s Egiptom. Predsjednik palestinske zajednice u Bosni i Hercegovini Majed Maruf potvrdio je da je jedan dio BH državljana uspio doći do graničnog prijelaza Rafah, ali da im nije dozvoljeno da uđu u Egipat. Kada su došli na red, egipatska vlast im nije omogućila prelaz uz obrazloženje da se ne nalaze na spisku od 450 osoba kojima je dozvoljeno napuštanje Gaze. Neizvjesnost za sve one koji čekaju prelazak graničnog prijelaza raste iz sata u sat, a jedini ko zapravo ima konačnu riječ je Izrael. Uz dopuštenje njihove vlade, dalje evakuacije bit će omogućene. Europska unija i von der Leyen, saučesnici genocida u Gazi, prekid vatre sada. Poruke su na transparentima koje su dočekale predsjednicu Europske komisije ispred predsjedništva Bosne i Hercegovine. Riječ je o aktivistkinjama koje se zalažu za ljudska prava, a koje su pozvale na prekid vatre u Palestini. Von der Leyen posjetila je danas BiH u okviru njene četverodnevne posjete Sjevernoj Makedoniji, Kosovu, Crnoj Gori, Srbiji i našoj zemlji. Hoćemo li napraviti historijski iskorak? Pitanje je za BiH političare koji bi našoj zemlji trebali otvoriti vrata pregovora sa Evropskom unijom. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen donijela je u Sarajevo ohrabrujuće i optimistične poruke. Dakako, pred nama je još mnogo posla. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen boravila je danas u Bosni i Hercegovini. Naša država ujedno je i posljednja u njenoj turi obilaska zemalja Zapadnog Balkana. Von der Leyen je predstavila plan rasta za Zapadni Balkan kao i plan puta regije ka Evropskoj uniji. Nakon sastanka sa članovima predsjedništva Denisom Bećirovićem i Željkom Cijanović, sastala se i sa predsjedavajućom Vijeća ministara Borjanom Krišto. Von der Leyen je dala podršku Bosni i Hercegovini ka Evropskoj uniji, jer kako kaže, tu naša zemlja i pripada. Bosnia and Herzegovina's future is in the European Union.
Budućnost Bosne i Hercegovine je u Evropskoj uniji. Želim da naglasim koliko želimo da Bosna i Hercegovina bude punopravna članica Evropske unije i naglašavam koliko je snažna naša podrška na vašem evropskom putu. Vi ste pokazali i kroz formiranje vlasti prošle godine i sve što je urađeno u prvoj godini mandata da ova zemlja itekako može ostvarivati rezultate. Borjana Krišto istakla je da očekuje da će Bosna i Hercegovina biti ohrabrena otvaranjem pregovaračkog procesa u pristupanju Evropskoj uniji. Iskorak koji se dogodio prošle godine, dobivanje kandidatskog statusa, je puno doprinio i stabilizaciji političkih prilika i bržoj uspostavi vlasti, pa i u funkcioniranju samih institucija. Uvjerena sam da bi nam otvaranje pregovaračkog procesa isto tako, posebno u kontekstu geopolitičkih kretanja i situacije, doprinijelo da Bosna i Hercegovina napravi jedan nužan iskorak da uistinu bude sigurna, stabilna i prosperitetna. Von der Leyen je poručila da bi sadašnji cilj trebao biti jedan odlučan napredak na realizaciji 14 ključnih prioriteta. This will make you move forward. To će svakako predstavljati napredak na procesu pridruživanja i približiti vas Evropskoj uniji. Mi smo tu da vas podržimo. Naša dosadašnja saradnja je bila odlična i nastavit ćemo ovako blisko sarađivati i u narednom periodu. Svima je poznato da bi došli do ovog cilja, da bi se iskoraci ostvarivali. Bosna i Hercegovina treba da djeluje jedinstveno, da nastupa sa jednim glasom i jedinstvenim stavom. A mi ne možemo dozvoliti nazadak po našim zajedničkim vrijednostima u bilo koje dijelu vaše zemlje. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine izrazili su zahvalnost predsjednici Evropske komisije na posvećenom angažmanu i kontinuiranoj podršci koju pružaju Bosni i Hercegovini na putu ka članstvu u Evropskoj uniji. Denis Bećirović je istakao da je Bosna i Hercegovina uprkos opstrukcijama napravila određene pomake naprijed, što je danas potvrdila i predsjednica Evropske komisije. Posjeta predsjednice Evropske komisije našoj zemlji ima poseban značaj jer dolazi uoči objavljivanja izvještaja o napretku. Zajednički interes i vladajućih i opozicionih stranaka mora biti ubrzanje našeg evropskog puta. Svi moraju naučiti da naš evropski put nije pitanje jednog pojedinca, jedne stranke ili jednog mandata. To je strateško i generacijsko pitanje na kojem moramo zajednički raditi. Cijanović je nakon sastanka istakla da žali što njen stav o realizaciji 14 prioriteta nije usvojila ni Evropska unija ni partneri iz Sarajeva. Da je moj stav bio da smo trebali da riješimo svi 14 prioriteta odjednom, a da onda kroz taj proces pregovora dorađujemo određene stvari, mijenjamo, popravljamo, unapređujemo određena zakonska rješenja i da žalim što to nije bilo prepoznato ni od strane Evropske unije, ali ni od strane naših partnera u okviru Sarajeva. Posjeta je završena ceremonijom predaje novih stanova za 27 porodica u Vogošći, koji su korisnici regionalnog programa stambenog zbrinjavanja, koji najvećim dijelom, oko 80%, finansira Evropska unija. Ministar za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine Sevlid Hurtić, u čijoj je nadležnosti upravljanje i provođenje tog projekta, nije prisustvovao ceremoniji. Hurtić smatra nedopustivim da Vrpcu presjeca Borjana Krišto, čija politika godinama ne odobrava izdvajanje sredstava iz budžeta za ovaj projekat. Procurio je izvještaj koji će sutra UN-u predstaviti visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Christian Schmidt. Schmidt se u izvještaju požalio na Milorada Dodika. Dodik namjerno izaziva krize Bosni i Hercegovini, prijeti raspad. Christian Schmidt podnijeće sutra Vijeću sigurnosti Ujedinjenih naroda peti izvještaj o stanju u Bosni i Hercegovini. Ipak nekoliko bosansko-hercegovačkih medija preko svojih izvora u OHR-u uspjelo je već danas doći do izvještaja koji će Schmidt sutra objelodaniti. Sudeći prema tekstu, visoki predstavnik odlučio se požaliti na Milorada Dodika. Vladajuća koalicija u RS-u, predvođena SNSD-om, nastavila je da vodi opasnu politiku jednostranog nametanja pogrešne interpretacije općeg okvirnog sporazuma za mir i ustavnog okvira Bosne i Hercegovine oko hipotetičkog koncepta izvornog Daytona. Ovaj koncept negira kontinuitet između Republike Bosne i Hercegovine i BiH, kako je sadržano u članu 1.1 Ustava BiH i predstavlja državu Bosne
Bosnu i Hercegovinu kao savez država ili konfederaciju dvaju državotvornih entiteta koji su državi Bosni i Hercegovini prenijeli samo ograničena ovlaštenja. Milorad Dodik namjerno je izazvao, a zatim i pogoršao dvije velike političke krize u BiH kako bi potkopao Dejtonski sporazum, uključujući ustavni i pravni poredak i institucionalni okvir države i kako bi delegitimizirao moj mandat. Schmidt se osvrnuo i na prijetnje koje su mu također upućene od strane vladajućih u RS-u. Još jedna kriza nastala je 6. septembra kada je Dodik izjavio da će me uhapsiti i protjerati ako uđem na teritoriju RS-a. Tvrdio je da će mi policija RS-a uskratiti zaštitu i da će mi institucije RS-a zabraniti ulazak. Odmah ću obavijestiti Vijeće sigurnosti UN-a ako predsjednik RS-a spriječi moj budući rad i rad mog osoblja, uključujući i terenske urede OHR-a. Takva politika bi imala dalekosežne posljedice i onemogućila bi punu civilnu implementaciju mirovnog sporazuma u Bosni i Hercegovini. Koliko je situacija ozbiljna govori i podatak da Schmidt u svom izvještaju navodi da Dodik namjerno izaziva krize, te da Bosni i Hercegovini prijeti raspad. Dotakao se i državne imovine, za koju navodi da je njegov ured intenzivirao svoju posvećenost ovom pitanju, te da je formirao grupu tehničkih eksperata uz podršku nekoliko država članica Upravnog odbora PIK-a, koju čine domaći i međunarodni pravni stručnjaci iz oblasti ustavnog i imovinskog prava. Ovakva trenutna situacija čini potrebu postizanja sporazuma o državnoj imovini uz poštovanje zakona i sudskih odluka još hitnijom. Schmidt ističe da je vladavina prava ozbiljno narušena, te da su pravosudne institucije u državi podložne neviđenim nivoima političkog pritiska uz stalne napade zvaničnika entiteta RS na tužilaštvo Bosne i Hercegovine, Državni sud i Ustavni sud Bosne i Hercegovine, istakavši da je korupcija jedan od ključnih problema. Što se tiče presude Kovačević, visoki predstavnik naveo je da ukoliko ona bude potvrđena u Bosni i Hercegovini će doći do još većih podjela. Ovo je samo dio izvještaja koji će biti priložen UN-u. Situacija u državi veoma je složena. Ne dođe li do promjena, dobro nam se ne piše. Hoće li se međunarodni zvaničnici odlučiti na neke nove korake kako bi ušutili Dodika, te kakve će reakcije i potezi stići iz RS-a nakon njegovog čitanja, preostaje da vidimo. Prijeti li nam raspad o sigurnosnim izazovima i utjecaju stranih i domaćih politika na Bliskom istoku i Zapadnom Balkanu? Razgovaramo sa vojnim analitičarem i direktorom Beogradskog instituta za nacionalnu i međunarodnu bezbjednost, gospodinom Darkom Trifunovićem. Dobar večer i dobrodošli. Dobro večer vama i vašim gledaocima. Kakva je trenutna situacija na Balkanu? Radi li nam neko o glavi i ko? Apsolutno. Da bi mogli uopšte da se bavite ovim poslom, vi mora da znate kako da izrađujete bezbednosne procene. Nažalost, većina sagovornika brojnih televizija iznose svoj stav, a ne i stav struke. Stav struke mogu da iznose oni kojima je matična oblast bezbednost. I zato dolazimo vrlo često u poziciju da nas različitim zapaljivim izjavama određeni ljudi vode daleko od ono što je suština naših prostora, a da bi znali kakva je situacija, mi mora da znamo koji su to indikatori ili nosioci bezbednosne pretnje, da bi prema istima zapravo mogli i da postupamo. U ovoj situaciji, za ovo pitanje koje me pitate, mi moramo da analiziramo nekoliko velikih svjetskih događaja, nekoliko velikih svjetskih imperija ili velikih država, po znacima navoda velikim, zapravo onim koji su akteri geopolitike, i da razumemo šta oni žele na ovim prostorima, da li i mi treba ponovo da budemo mi i naša deca neka proksi teritorija za proksi ratove između velikih. Prema tome, mi smo jednom iskusili to i platili smo to neznanje 90. godina krvavo, ako mogu tako da kažem, i vreme je da malo uključimo pamet, da uključimo razum i da pitamo one koji to znaju. Jesmo li išta pametniji nego 90-ih, evo sad kad pogledate situaciju? Ja ne bih rekao, iščašene političke elite na različitim meridijanima nisu u stanju da odgovore na ono, ja to stalno ponavljam, na pitanje kako živjeti bolje. Kao ni policijske ili bezbednosne strukture koje nisu u stanju da odgovore kako nam se i na koji način to deca drogiraju u osnovnim i srednjim školama. Nije to tako daleko bilo te 80. pa skroz do 90. godina kada je pojam narkotika bila neka marihuana. A danas pogledajte na šta liče
naše ulice, na šta liče školska dvorišta, pogledajte te takozvane navijačke grupe, pogledajte raznorazličite vektore interesa i pogledajte kako i na koji način u stanju opšteg siromaštva, ako mogu tako da primetim, jer ljudi odavde odlaze s ovih prostora, kako u tom stanju opšteg siromaštva određene političke elite i centri moći i van naših prostora manipulišu zarad ostvarenja svojih interesa. Evo vidjeli ste malo čas, vjerovatno u našem programu, gospodin Schmidt, visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, pripremio je izvještaj koji će sutra predstaviti UN-u. Mnogo se žali na Milorada Dodika i njegovo djelovanje, izazivanje i produbljivanje kriza. Imamo i ovo novo gdje Dodik poziva na spajanje i stvaranje nove države za Srbe koju bi činili RS, Srbija i Crna Gora. Nešto malo prije nego će se desiti nova vlada je osuđena ta izjava iz Crne Gore. Međutim, mnogi analiziraju, pa imamo i dakle jedan austrijski list koji piše da je Dodik upravo ciljano i prije toga i rekao to i da sada postoji mogućnost da su oni zapravo trenutno iz Crne Gore naklonjeni Vučiću i evropskim vrijednostima. Dakle, također imamo tu jednu bipolarnost, dakle evo i u Bosni i Hercegovini, kada govorimo o Dodikovoj politici i njegovih saradnika iz SNSD-a. S jedne strane imamo tu opredeljenost Evropskoj uniji, a s druge strane imamo dakle stalno produbljivanje neke krize. Sad dakle ovaj dio gdje gospodin Schmidt upozorava da prijeti raspad Bosne i Hercegovine. Je li to u ovoj konstelaciji odnosa zaista realno i trebamo li brinuti za takvo nešto? Ja mislim da su to zapaljive političke izjave. Nije prvi put da gospodin Dodik koristi takvu retoriku, niti prvi put. Sećate se, ćete da zajedno nabrojimo koliko puta je obećao referendum za nezavisnu Republiku Srpsku. Prema tome, to su politički... Dosta da kažem, pa, eto, možemo da brojimo sada i tresla se gora, šta je bilo, rodio se miš. Jasno je da takva stvar, to što on priča, prvo, da li ste vi vidjeli da je iko podržao u regionu njegov poziv? Kako je politički Beograd reagovao na političku Banja Luku ili politička Podgorica kako je reagovala na političku Banja Luku. Ja mislim da samo političko Sarajevo reaguje na političku Banja Luku zato što političko Sarajevo i napravilo političku Banja Luku. A zašto političko Sarajevo? Pa znate, vi ne možete više u Sarajevu da se ponašate kao da nemate odgovornost za događaje u Bosni. Ne možete da se ponašate da svaki pet minuta idete ko mala deca sa pelenama na sebi, figurativno rečeno, kod visokog predstavnika i onako uplakani upirete prstom u deo države za koji se uopšte ne zalažete. A zašto? Pa da li vi imate jednu jedinu, ponovit ću to 100 puta, pozitivnu inicijativu koja povezuje sva tri ili sve narode Bosne i Hercegovine? Znate, to političko Sarajevo se lepo ušuškalo i oni misle da će međunarodna zajednica doveka za njih donositi odluke. Pa neće. Neće. Mora se pokazati inicijativa, mora se pokazati odlučnost u smislu da vi ne možete da budete faktor koji niko ne želi sa vama. To je bio Beograd u odnosu na Prištinu. Vidite šta je politički Beograd radio s političkom Prištinom i dokle nas je to dovelo. Prema tome, mora se preuzeti odgovornost i moraju se preduzeti koraci. Ja ponavljam to opet, ponovit ću x koliko puta, kad ste vi čuli da je ministar iz federacije na nivou Bosne i Hercegovine otišao recimo u srpsku sredinu, na Sokolac ili ne znam gde, i pitao ljudi kako živite, treba li šta, možemo li šta učiniti? Pa zar je to toliko nemoguće uraditi? A onda, s druge strane, političko Sarajevo će celovitu Bosnu. Pa kako mislite da dobijete? Kako mislite o političko Sarajevo? Ponavljam. Pa na pregovorima jako teško kada sjednu državni koalicioni partneri koje čine naravno i Dodik, dakle SNSD i stranke ovdje, kako vi kažete, iz federacije. Jako teško. Ima nekih malih pomaka, ali uvijek zapinje posebno i oko državne imovine i oko dakle, Ustavnog suda i stranih sudija i tako dalje. A zapeši oko svega, zato ponavljam, zato što ne postoje signali iz Sarajeva da se Bosna doživljava kao celovita država, sem retoričkih signala. To je jednostavno. Evo, otiđite, prosto nije daleko. Izađite iz te ljušture Sarajeva, otiđite u bilo koje mesto Republike Srpske, napravite intervju. A i vidjet ćete kakvi će biti rezultati. A da li je to nekada neko uradio? Ispitao građane BiH iz Republike Srpske šta im to smeta i kako bi mogli živjeti bolje. Pa vi nemate autobus iz Sarajeva do istočnog Sarajeva, je li tako? Morate taksijem da ide.
ima za pale. Ja kad dođem tamo, nemam gradski prevoz, evo kad dođem, recimo odsjednem tamo, znači već to me vozi neki taksi. Pa, razumete? Ima za pale, a ima vrlo blizu, ovo kad kažete istočno Sarajevo, dakle jako blizu je trolejbuska stanica na Dobrinji. Dobro, nema direktno do tih sredina, to je jako blizu, opet uzimate taksi, kako god okrenete. Znači, kao da živite u dva odvojena sveta, a na kilometar ste jedni od drugih. Dakle, drugim rečima, razumeli ste šta hoću da kažem? Nema inicijative koja će po dobrim stvarima, ono što je ujedinilo Bosnu, to su ubistvo ono dvoje dece, Davida Dragičevića u Banja Luci i kako beše onog nesrećnog mladića u Sarajevu. I vidjeli ste da su se ljudi u bolu i tuzi ujedinili, ali imate nešto drugo sem toga? Ne, i nemojte očekivati onda da pred očima visokog predstavnika, znači da on nešto uradi, sem neke retorike, pa pred njim se odigrala najveća izborna krađa u kojoj su učestvovali i određeni Bošnjaci. Sjetite se ko sve sedi, ko je sedeo u izbornoj komisiji, ko je aminovo sve da je sve kako treba. Samo mi recite, da, vi sad potencirate da su zapravo obje strane jednako odgovorne, kako vi nazivate i političko Sarajevo i politička Banja Luka, ili tako? Ne, recite, ne. Da je odgovornije političko Sarajevo. Uh-huh. Jer je politička Banja Luka, kad pričamo, evo napravit ću vam poređenje da bi me razumeli, u odnosu na politički Beograd i političku Prištinu, najodgovorniji je politički Beograd. Zašto? Pa zato što treba da ima inicijativu. Zato što je prestonica. Znači, ne može periferija da ima odgovornost kao centrala, je li tako? Dobro. A ne znam da li se razumemo. Da. Znači, politički Beograd je napravio politički problem s političkom Prištinom, koji je rezultirao čime? Uporno se iz federacije šalju šta? Nazivate Republiku Srpsku genocidnom, manjim entitetom, ovakvom, onakvom i tako dalje. Pa kako vi mislite onda, kakav odgovor očekujete od tih ljudi sa druge strane? To su također sporadične izjave, ali dakle, hoćete da kažete političko Sarajevo upravo svojim djelovanjem ili nedjelovanjem izaziva ovo što radi Milorad Dodik i produbljuje i stvara nove krize, upravo šireći odgovor, ovu retoriku. Dozvolite, pa dajte odgovor. Navedite mi imena i članove Republičke izborne komisije i kako je glasala na posljednjim izborima. Dobro. Pa, doći ćete do zaključka da su glavni eksponenti političkog Sarajeva rekli da su izbori ok. Pa kad je ok, onda je to nastava krize, a svi dobro znaju šta se desilo. Valjda znaju ili ne znaju. Ja ne znam, ja nisam odatle, pa mogu da pretpostavim. Ali morate uzeti, kako da kažem, deo odgovornosti i ne možete ići svaki 5 minuta kod visokog predstavnika i kukumakati budoslovce jedni na druge. Imate li inicijativu, imate li platformu, imate li način, dajte recept kako živjeti bolje. Zašto to političko Sarajevo, recimo, ne interesuje ih ni jednog trenutka rafinerija, dve rafinerije nafte u Bosni i Hercegovini? Pa ni jedna... Imamo dakle male probleme sa Skype-om, a da. Tu ste, vratili ste se, dobro? Tako je. Prema tome, evo, pomenuo sam dve rafinerije koje su pred gašenjem. Znači, nikoga to u Sarajevu ne interesuje. Šta je sa dve najvažnije rafinerije možda u bivšoj Jugoslaviji? Šta je sa naftovodom koji je u vlasništvu Bosne i Hercegovine, koji ide delom teritorije Republike Hrvatske od broda pa do Omiša, dok već ide naftovod? Pa to nikoga ne interesuje, ali tako? Recite mi, da se vratimo malo na ove geopolitičke interese koje ste spomenuli u odgovoru na prvo pitanje zapravo i da i tekako postoje ovdje na našem tlu, ali rekli ste da se nadate da smo malo pametniji, iako možda toliko i nismo. Kako bi ti interesi trebali da izgledaju, evo da pojasnimo, pošto ste vi stručnjak i prijeti li nam opasnost od tih afiniteta i interesa? Pazite, kakve veze imamo mi koji živimo s ovim prostorima, recimo sa rusko-ukrajinskim sukobom? Kakve veze mi imamo sa sukobom Izraela i Hamasa? A vidite koliko to ima, kako se reflektuje na ove naše prostore. Samim tim, onda vidite i linije uticaja. Vidite linije uticaja kuda idu. Da Rusija ima itekako uticaja na Srbiju, na Republiku Srpsku, a da Turska i određeni delovi islamističkog sveta imaju uticaj na naše Bošnjake u Srbiji i Bošnjake u Bosni i Hercegovini. I sad pazite, pogledajte kako su ljudi polarizovani u odnosu na šta. Kakve to veze ima sa nama?
Evo, recite mi, kakve veze ima Izrael, izraelsko-Hamas sukob sa, sa recimo našim prostorima ovdje? Sem što je Hamas u Bosni imao svoje baze, imali ste i u Srbiji Hamasove baze, u Goraždu Hamas Turabe i tako dalje i tako dalje. Prema tome, ta geopolitička kretanja prete opet da neke zapaljive političke krugove koje vlast da dođu samo ratno kučkačkom i zapaljivom retorikom, da ih ponovo vrati na površinu. Dobro. Recite mi, ova posjeta Ursule von der Leyen u ovom trenutku, baš Zapadnom Balkanu, je li ključna s obzirom na sva ova događanja i na sve ove retorike, a naravno i nakon, dakle, eskalacije tenzija između Srbije i Kosova? To je dobro što je ona došla, trebala je mnogo ranije da dođe, jer ljudi moraju da razgovaraju, a obični građani moraju da vide da ti političari ipak pred zvaničnicima Evropske unije i drugim zvaničnicima ipak imaju malo drugačiju retoriku od one retorike kad se vrate pa za svoje nacionalne medije daju određene izjave koje su, da kažem, u najmanju ruku upitne. Drugim rečima, nama treba što češće i što više sastanaka, razgovora, jer najveće greške ljudi počine onda kad ne znaju jedni druge. Ali kad upoznaju, onda stvari izgledaju drugačije. I naravno da se sve stvari moraju rešiti političkim putem, ukoliko su naši političari sposobni da učestvuju, da budu deo rešenja. Nažalost, istorija je pokazala da većina političara nije dozrela, bar nije dozrela međunarodnoj razini ili na međunarodnom nivou, kako hoćete, da bi u takvim razgovorima i dogovorima postigli i ona bolna rešenja za svoje narode. Ali vidjet ćemo, evo, isto što kažu, budućnost je pred nama. Ja se nadam da će snage koje vide sebe u evropskim, pre svega evropskim integracijama, ljudi sa ovih prostora koji sebe vide kao građanima Evrope i u koji veruju u Evropsku uniju, kakva god da je, pazite, jer protiv Evropske unije se ovdje vodi strašan, da kažem, strašan pritisak, strašan hibridni rat. Sa jedne strane, od strane Ruske federacije, koja okreće srpski narod protiv Evrope, protiv NATO-a i tako dalje, jer želi da preko Srba ostvare svoje geopolitičke interese, a sa druge strane, ne zaboravite Iran, Tursku i mnoge druge države koje od evropskih muslimana, naše braće Bošnjaka, žele da naprave šta? Vehabije. Pa šta ruske službe žele da naprave od nas Srba nego kozake? Pogledajte počasnu gardu policije Republike Srpske sa onim smiješnim kapama. Pa na šta ono liči? Eto, dovoljno je da pogledate. To je glavni cilj sa jedne i sa druge strane. Muslimansku našu bošnjačku decu su trenirali muđahedini u kampovima, a srpsku našu decu su trenirali ruski u nekim Enot i Wagner kampovima. Zašto? Zbog koga? Protiv koga? Ali da građani treba da stave prst na čelo i da ovaj put malko imaju drugačiju viziju i da imaju drugačije informacije ispred sebe i da otvorimo pre svega ovo i preko vas, a i preko drugih i u Federaciji i Republici Srpskoj i Srbiji i Crnoj Gori. Dajte da stručnjaci govore na teme. Ako su tema kardiovaskularne bolesti, pa logično je da sa ove strane ovdje sedi neki vrhunski kardiohirurg ili kardiolog. Ali ako je tema bezbednost, nemojte, molim vas, da vam o tome mišljenje daju, svoja mišljenja, ponavljam, svoja mišljenja, koje kakvi zečevi izvučeni iz šešira, kojima to uopšte, kojima to nije osnovna, da kažem, nije vokacija. I onda dobijate gomile nekih ličnih mišljenja. Ja ovo što vam govorim, ne iznosim svoje mišljenje. Ja iznosim stav struke. Da govorimo o fabriki obuće, ja bi mogao da iznesem svoje mišljenje kako se prave cipele. Ali kad su bezbednosne teme, ja nemam prava da iznosim svoje, nego svoje stručno mišljenje. Postoji li zaista tolika opasnost od terorističkih napada kao posljedica sukoba na Bliskom istoku? Podigle su se sve mjere sigurnosti ili se naprosto radi ponovo o nekom narativu koji želi da se plasira? Pa kakav crni narativ kad ljudi ginu od toga? Ljudi ginu na svim stranama sveta, ta džihadistička mreža nije ugašena, niti će biti u dogledno vreme. Iza nje stoji muslimanska organizacija, muslimanska braća, koje kao svoju platformu šire politički islam. A politički islam žele da ostvare terorizmom ili gerilom ili na bilo koji drugi način. Ali opet kažem, to treba nama da bude jasno. To je njihova agenda.
Evo, uzmite agendu šta rade, recimo, ruske vojne službe po Srbiji. Sećate se da je Srbija proterala potpukovnika Klebana. Sećate se koliko je Srbija ulagala napora, ali nedovoljno napora, da se zaustavi to rusko hibridno dejstvo, petodimenzionalno rusko hibridno dejstvo. Pa nisu oni došli ovde da nama donesu dobroga. Evo, da pokažite gde u Srbiji je Rusija donela dobroga. Oteli su nam naftnu industriju, formirali neki fantomski centar koji je formiran zarad južnog toka koga nema, a gde su oni doneli dobro? A gde su muđahedini u Bosni doneli dobro? Odsecali glave, ubijali, federaciji natovarili epitet ratno zločinački, imate presudu, protiv Rasima Delića. Jesu li oni doneli dobro ili zlog? Ili ovi nama? Recite mi, je li postoji samo islamski terorizam ili je terorizam rezervisan za sve? Islamski je predominantni, pazite, vi ste postavili pravo pitanje. Islamski i džihadistički je predominantni zbog svog obima i načina delovanja i gde sve deluje. Ali pored toga imate terorizam upravo levičarsko-desničarskih organizacija, koje to, znate, krajnji levičari i krajnji desničari takođe su spremni da ocecaju glave i da lišavaju ljude života. A videli ste u sred Evrope da su krajnji levičari i krajnji desničari od moto, bajkera, Putinovih i tako dalje, Enota, Wagnera, razno raznih, pa pogledajte ko je napao Ukrajinu. Napali su ga džihadisti Kadirovljevi sa jedne strane i napali su ga silovatelji i ubice iz ruskih zatvora. Te dve skupine su napale recimo Harkovsku oblast u Ukrajini koja je 95% ukrajinski Rusi žive u njoj. Pa vidite, od krajnjih levičara do krajnjih desničara. Apsolutno to je nebitno. Nažalost, predominantan je taj islamistički, zato što oni koriste, ja ne znam, to moraju neki ljudi koji se bave religijom ili zloupotrebljavaju da odrede kako i na koji način svaki put kad oni izvrše teroristički čin ide ono Allahu Ekber ili šta već, pozivaju se na islam i snimaju se kamerama, to je opet do njih. Dobro. Kako vidite rješavanje krize na Bliskom istoku? Da li je uopće moguće u skorije vrijeme i na koji način? Evo, imali smo dosta i predloga koji govore o pravljenju dvije države. Imamo predlog nečega što je poput Dejtonskog mirovnog sporazuma. Treba li ikom ovakav sporazum? Pa ja iskreno se nadam da će se dve države formirati i da će i Palestina dobiti svoju državu. Ali dogod imate izjave visokih pripadnika Hamasa i drugih palestinskih organizacija koje ne vide državu Izrael i koje rešenje vide da država Izrael nestane i Jevreji iz tih prostora, onda plašim se da one gazde koje palestinski narod koriste kao svoj proksi narod, kao svoje topovsko meso, i vi svi dobro znate da Hamas nije mogao sam od sebe da jedno jutro ustane, napadne Izrael, da im sabotira njihove telekomunikacione veze, satelite, da im sabotira elektroniku i sve. Vrlo dobro se zna koja sila je ovo želela da napravi, a svi prsti i sve informacije, čak i određeni članovi Kneseta iz partije Likud, upiru prstom u Rusiju, da je ona ovo dugo planirala, da je ona stoji iza ovoga, i naravno vidjeli ste da je Rusija odmah nakon toga primila lidere Hamasa, Irana i ostalih. Drugim rečima, ovo će biti, što kažu, neće biti ovo nerešeno svakako u odnosu na gazde, ali ja se nadam da, ponovit ću, palestinski narod koji je žrtva svega ovoga, da će se dozvati pameti, da će prihvatiti rešenje da se uspostave dve države i da na miru oni naprave svoju državu i da žive kao svi drugi građani, jer ne zaboravite da Palestinci u Izraelu žive sasvim normalno, da imaju izraelske pasoše, da postoji zapadna obala i da postoji naravno Palestinci u samom Izraelu koji normalno žive oni su građani države Izraela. Znači, mi moramo da razgraničimo ovde palestinski narod od terorističke organizacije Hamas, koja je upala u Izrael, počinila stravične zločine, a onda se sakrila iza palestinskih beba, iza palestinskih škola i bolnica. I znate, dok oni drže zadnjeg taoca, ne zaboravite da među taocima su građani preko 26 zemalja, dok god drže jednog taoca, Izrael po međunarodnom pravu, to je pravo retorzije, ima pravo na protivterorističku i protivtalačku operaciju. I to lideri Hamasa nikako da se urazume i da momentalno ovoga trenutka puste sve taoce
jer to bi zaustavilo dalju krizu, da ustavilo bi izraelsku vojsku i moralo bi da se dođe do nekog mirovnog rešenja. Dok drže zadnjeg taoca, oni palestinski narod drže kao taoca i snose svu odgovornost, jer zamislite kakav vi možete da budete čovek, licemer, da napravite gnusne zločine u drugoj državi ili teritoriji, a onda se sakrijete iza svojih beba i za svoje nejači i za škola i bolnica. Ali ovo nije sukob od jučer. Dakle, ta humanitarna kriza u Gazi traje i od ranije. I tačno je da su oni žrtve i hiljade i hiljade je već žrtava i to ne prestaje. Cijeli svijet protestuje i poziva. Dakle, imamo i određene zvaničnike, imamo i obične građane, među njima i Jevreje, koji dakle pozivaju na prestanak ubijanja civila, na neko humanitarno primirje i tako dalje. Mislite li da, evo, jasno je, govorite, Hamas to radi njima, ali Izrael je taj koji bombarduje. Dakle, može li postojati malo empatije, bez obzira što se Hamas krije iza beba, da taj broj je skoro 9000 već ubijenih? Ponavljam, palestinski narod mora da shvati da ih je Hamas uvukao u ovu avanturu i dogod Hamas drži, recimo mi u Srbiji, mi imamo jednog građanina Srbije poginulog i jednog koji je otet. Ja ne razumem zašto Srbija nije poslala svoje trupe da idu da oslobode svog građanina. I šta Srbija radi da oslobodi svog građanina? Prema tome, znate kako? Ja se nadam da nijedan građanin Bosne i Hercegovine tamo nije stradao niti otet. Jer ako je otet, a malo pre ste rekli jednu interesantnu stvar, da čak i Jevreji demonstriraju na strani Palestine. Sam to dobro čuo? Jeste. A da li ste vidjeli u nekoj arapskoj zemlji, u jednoj arapskoj zemlji, pa evo i u Sarajevu, da se iko podigao onog trenutka kad je Hamas pobio 1200 ljudi, kad je streljao onu decu na ulicama, na livadama, kad je ih je zatvorio u sobu i one bebe koji su pobili. Da li ste vi čuli jedan glas ili jedne demonstracije da su se desile? Ako jesu, ja se izvinjam, ali sigurno u arapskom svetu niste vidjeli nikoga. Ja samo ono što vidim u javnosti jeste osuda svih žrtava. Dakle, niko ne osporava žrtve ni s jedne ni s druge strane. Ste vidjeli demonstracije, a Jevreji su građani i Bosne i Hercegovine i Srbije, a posebno Srbije. Mi prema njima imamo posebno ovdje tretman, prema tome moramo da vodimo računa. Mi nemamo ništa sa Palestincima, nama su Palestinci ubijali našu decu. Ako se sjećate Anvara Šabana iz Bosne, duhovnog vođe El Mujahedin odreda, onda ove jedinice Abu Bakir Sidik na Kosovu, onih od sečenih glava, pa sve do silovanja devojčica, sjetite se šta je bilo sa devojčicom Dragičević od 9 godina, koji su pred majkom, i vi znate, to je slučaj u tužilaštvu BiH, Mujahedini, ti isti Hamasovci silovali i pred očima majke ubili. Prema tome nisam video da se neko... Ali znate, da, znate i šta je sve bilo ovdje u Bosni i oko... Potpuno empatiju za sve ono što je bilo u Bosni, apsolutno razumem i solidarišam se jer i sam dolazim iz porodice žrtve. Mislim da znate da su moja porodica poreklom iz sela Sjekovac, gdje je prvi... Sačekat ćemo da se vratite. E, možete li nam to ponoviti, molim vas, obzirom na to da se prekinuo? Da znate, moj stric je Duško Trifunović, pesnik iz Sarajeva. Ja sam rođen u Beogradu, ali po ocu moja porodica iz sela Sjekovac, gde je načinjen prvi masakr u Bosni, prvi logor i prva silovanja, gde vidjeli ste, da ne pričamo sad o tome, ali potpuno saosećam sa svim porodicama žrtava, ali ponovit ću, mi imamo prema džihadistima Hamasa i odvojio bi ih od palestinskog velikog naroda, imamo jedan poseban odnos. A taj odnos, verovatno, i mnoge države na zapadu koji su tu organizaciju proglasile kao terorističku, imaju, ali opet, ponovit ću, Hamas drži kao taoca palestinski narod i dok je tako, bit će ogroman problem. Naravno da intervencija Izraela mora da stane, ali kako ćete da zaustavite operaciju dok Hamas ne pusti zadnjeg taoca? Da, evo, dali ste neko rješenje šta bi trebalo da se uradi na Bliskom istoku. Šta je? Pazite, ja vam ovo ne govorim kao svoje mišljenje. To je međunarodno krivično pravo. Imate u međunarodnom pravu pravo retorzije. To je pod jedan. Pod dva, taoci, ako vam određena teroristička organizacija, u slučaju Hamas, drži građane vaše kao taoce, vi imate prava na legitimnu protivterorističku, protivtaočku operaciju. I Hamas
Prvo, nije smeo ono da uradi što je uradio, poremetio je mir, stabilnost. To nije bilo u interesu palestinskog naroda. Nije, verujte. Ono što su oni uradili pre dve nedelje u subotu, to nije bio interes ni palestinaca, ni palestinskog naroda, to je bio interes jedne velike supersile koja je htjela da fokus sa Ukrajine prebaci negdje na drugi deo sveta, a mi smo vidjeli ovdje da su pokušali da izazovu nemire. Se čujemo? Čujemo, nastavite slobodno. Šta je bilo između na relaciji, znači šta se desilo ovdje na ovim prostorima kod manastira Banjska. Sjetite se da su u trouglu Turska, Azerbejdžan i Rusija, da je 120.000 Jermena proterano, ali kada i to nije donelo veliku pažnju i fokus, da se pokrene taj fokus sa Ukrajine, onda je došlo do paljenja Bliskog istoka. I naravno, ono što nas treba da brine, nauka bezbednosti je prediktivna. Ako se smiri situacija na Bliskom istoku, Kazahstan, Bosna i Makedonija su sljedeći na listi. Tamo gdje ta država ima jaka svoje uporišta, jake svoje eksponente, i zato mi treba da razgovaramo. Zato hvala vama. Ja znam da ono što sam rekao mnogi neće odobriti, ali siguran sam da ovu rečenicu hoće. Dajte da sednemo, da razgovaramo. Dajte da vidimo koji su problemi. Dajte da jedni drugima kažemo šta mislimo, gdje je greška bila. Dajte da ono breme tog lošeg vremena koje mi nosimo, da se ne preslika na našu decu. Pošaljite decu iz Sarajeva u Beograd. Evo, ja pozivam sada sa Policijske akademije iz Sarajeva da dođu kod nas na institut da budu gosti. I isto tako mi moramo da pustimo, evo vidite šta je bilo u Sarajevu. Kako je došlo da su deca u Sarajevu napadnuta? Ko ih je napao? Pa navijači. Pa šta mislite, da su ti navijači u Sarajevu bolji od ovih u Beogradu? Pa oni svi su u jednoj istoj grupi, pa oni su uzeli to kao profesiju. Diluju drogu, truju nam decu, prave incidente. Ali ćemo to da dozvolimo? Ili ćemo da uživamo u lepotama jednih i drugih? Pa zamislite kakav bi moj život bio kad ne bi jeo te lepe sarajevske, i u Banjalučke ovdje imam ćevape, ili kad ne bi imao sir iz Novog Pazara, bošnjački. A nekako stičem dojam da je Sarajevo odgovorno i da zapravo od Sarajeva zavisi hoće li ovdje biti nekih sukoba. Pa čekajte, dobro ste stekli utisak. A Beograd je, da vam bih napravio poređenje, Beograd je odgovoran za političku Prištinu. Mi smo napravili problem s njima. I dokle je doveo taj problem? Pogledajte. Pa sad ne vidite da političko Sarajevo mora, ponovit ću, pa dajte jednu inicijativu iz Sarajeva koja je potekla da je pozitivna za celu i Bosnu i Hercegovinu. Je li ima takve inicijative? Ima ili nema? Ako nema, da spustimo zavese i da kažemo fajrond. Ako ima, ajmo da vidimo koja je. Ajmo da razgovaramo. Dakle, trebamo da razgovaramo mi međusobno i onda nas neće dotaći strane sile koje imaju ovdje utjecaj. Vi ste spomenuli taj ruski utjecaj. To nam je spas da sjednemo i da razgovaramo. Tako je. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vrijeme i bili moj večerašnji gost. Hvala, prijatno. Šta radi švedska mafija u Bosni i Hercegovini? Nakon niza oružanih obračuna u Švedskoj i Turskoj, Šveđanin Haris Ostredal, poznat pod nadimkom Iceman ili Ledeni čovjek, likvidiran je sinoć u sarajevskom naselju Bulevar na Stupu. Osumnjičeni za ubistvo također je švedski državljanin koji je sinoć uhapšen na Sokolcu. Naknadno su na Palama uhapšena još dvojica muškaraca koje se dovodi u vezu sa sinoćnim ubistvom 30-godišnjeg Ostredala. Lakše tjelesne povrede zadobio je sinoć Šveđanin Elvir Mutić koji je bio u društvu ubijenog. Obojica su bili meta suprotstavljene švedske bande u ratu koji traje već neko vrijeme. Švedski mediji pišu da je Ostredal bio poznat u krim miljeu Švedske i više puta optuživan za različita krivična djela. Ostredala je policija u Švedskoj etiketirala kao vođu kriminalne mreže Vinsta, organizacije koja se bavila švercom droge, što je on putem svog advokata negirao. 2017. godine osuđen je na 4 godine zatvora jer je bio organizator u lancu prodaje droge, a za te aktivnosti čak je koristio i Facebook. Osuđivan je i na 4 godine zatvora zbog podmićivanja, prekomjerne brzine u vožnji, teških krivičnih djela droge, oružja, dopinga i kršenja zakona o oružju. Ostredal je 2020. godine osuđen na 2 godine zatvora zbog teških krivičnih djela vezanih za oružje i lake droge. Nakon puštanja na slobodu bio je
dio švedske kriminalne mreže Foxtrot. U popodnevnim satima svi uhapšeni nakon sinoćnjeg ubistva sprovedeni su u prostorije MUP-a kantona Sarajevo. Operativnim radom policijski službenici su došli do saznanja da se u vezi sa izvršenjem ovog krivičnog dijela može dovesti muškarac inicijala HOP, koji je 1997. godište, također državljanin Švedske. U saradnji sa policijskim službenicima policijske uprave Istočno Sarajevo, ovaj muškarac je sinoć oko 19 sati i 30 minuta lociran i lišen slobode na području Istočnog Sarajeva. Od njega je oduzet i putničko motorno vozilo koje je u ovom trenutku predmet kriminalističkih vještačenja. Nadalje, tokom današnjeg dana, prije podne, u saradnji sa kolegama iz MUP-a Republike Srpske, locirana su i uhapšena još dva muškarca na području Istočnog Sarajeva. Jedan od njih ima inicijale AMEO, rođen je 2004. godine u Švedskoj i državljanin je Švedske. Za drugog muškarca proces utvrđivanja identiteta još traje službenim kanalima, s obzirom da ovaj drugi muškarac kod sebe nije imao nikakva identifikaciona dokumenta. Ono što je bitno naglasiti u ovom trenutku, dakle, da o ovim osobama nije bilo raspisanih potraga, niti je naša uprava policije, dakle uprava policije MUP-a kantona Sarajevo, prije ovog događaja na bilo koji način bila obaviještena da je riječ o osobama koje su po bilo kom osnovu sigurnosna prijetnja. Ostvarena je saradnja sa obavještajno-sigurnosnom agencijom Bosne i Hercegovine, MUP-om Republike Srpske, graničnom policijom Bosne i Hercegovine, Europolom i nadležnom policijskom agencijom iz Švedske. Što se tiče ambasade Švedske u Bosni i Hercegovini, ona je propisnim kanalima obaviještena o informacijama koje se tiču državljana Švedske. Što se tiče ove tri osobe, ova tri muškarca koja su uhapšena, oni će nakon kriminalističke obrade biti predati na dalje postupanje kantonalnom tužilaštvu kantona Sarajevo. Pogledajte još nekoliko vijesti koje su obilježile dan. Elmerdin Konaković izjavio da ako političari budu zreli i hrabri, mogli bismo napraviti najveći iskorak u historiji Bosne i Hercegovine. Veća, jača Evropska unija čini EU spremnom za proširenje, a buduće članice spremnim za pristupanje. Pred nama su izazovi i ispiti za sve političke aktere. Milorad Dodik ponovo komentarisao Marfije za kojeg je kazao da lobira za muslimane u Bosni i Hercegovini i da pokušava urušiti Dejtonski sporazum. Govori da ja ugrožava mir, a jasno je da je on korumpiran. Mi samo još ne znamo koliko se to plaća, navodi Dodik. Vojin Mijatović poručio da razbijemo okres Nove i Dodiku i svima vama. Nikad, ali nikad RS neće biti nezavisna i nikad, ali nikad nećete od Bosne i Hercegovine napraviti unitarnu bošnjačku državu. Filđan državice, pravoslavne i muslimanske džemahirije pravite negdje drugo, ne u našoj Bosni i Hercegovini. Savjetnik Milorada Dodika Dragan Kalinić izjavio da je Schmidt kolonijalni upravnik bez mandata, politička štetočina i generator haosa u Bosni i Hercegovini. RS je dovedena do crvene linije ispod koje nećemo ići, jer ako prođemo ispod te linije, mi smo sami sebe ukinuli i neće nas biti. Ne smijemo dozvoliti oduzimanje legitimiteta institucijama RS-a, ističe Kalinić. CIK Bosne i Hercegovine zbog nedostajuće dokumentacije naredio otvaranje vreća nakon izbora u Starom gradu. Uvid u vreće sa navedenih biračkih mjesta izvršit će se 2. novembra u Glavnom centru za brojanje. Odluka o potvrđivanju vlade kantona Sarajevo naći će se na 11. radnoj sjednici Skupštine kantona zakazanoj za 15. novembar. Na dnevnom redu iste sjednice naći će se i izvještaj o radu i financijskom poslovanju javnih ustanova. Aleksandar Vučić potpisao odluku o raspuštanju parlamenta i raspisivanju vanrednih izbora koji će biti održani 17. decembra. Vučić poručio: "Uvjeren sam da ovim izborima Srbija učvršćuje demokratiju i istovremeno obezbjeđuje siguran put u budućnost." Veliko nevrijeme opet pogodilo Sloveniju. Širom zemlje poplave, dok je na najvišem putnom prijevoju Vršić pao snijeg. Na snazi narandžasto upozorenje.
Širom Njemačke je raspoređen veliki broj policijskih službenika, nakon što je došlo do sukoba policije i maskiranih demonstranata, koji su demolirali objekte u gradovima. Demonstranti bacali petarde i flaše u masu i na hitne službe. Nekoliko ljudi povrijeđeno. Prema pisanjima medija, Sjeverna Koreja Rusiji poslala 1 milion artiljerijskih granata za rat u Ukrajini. Kako se navodi, Sjeverna Koreja također poslala savjetnike u Rusiju da joj objasne kako koristiti municiju koja će biti dovoljna za otprilike 2 mjeseca. Samo na Fejsu direktan prijenos prijateljskih utakmica muške rukometne reprezentacije Bosne i Hercegovine. Naši reprezentativci u Češku putuju 3. novembra, a već 4. ih očekuje prva prijateljska utakmica sa Česima. Specijalna emisija na Fejsu na programu je u 16.15, a direktan prijenos utakmice možete gledati od 17 sati. Dan poslije 5. novembra naši momci igraju drugu prijateljsku utakmicu sa reprezentacijom Češke. Specijalna emisija na programu je u 12.30. Direktan prijenos utakmice moći ćete gledati od 13 sati, nakon kojeg slijedi još jedna specijalna emisija. Voditelj i komentator je naš Marijan Mijajlović. Zmajevi se pripremaju za evropsko prvenstvo. Vrijeme je za prijateljske utakmice rukometne reprezentacije BiH, Češka, Bosna i Hercegovina. U 17 sati i 5.11. u 13 sati. Direktan prenos samo na Face TV. 4.11. specijalna uvodna emisija od 16.15. 5.11. specijalna emisija od 12.30. I nakon utakmice, gledaj Face, budi uz Zmajeve. Gledali ste Bosanski vjesnik. Hvala na povjerenju i doviđenja.